Dame i gospodo narodni poslanici, počet ćemo malo drugačije ovu sednicu, zato što malo imamo problema sa sistemom, malo imamo problema sa brojem amandmana. Neki izveštaji su stigli, neke izveštaje očekujemo da će stići. U svakom slučaju, otvaram, koja nam je ova sednica po redu? 31. ja bih rekla. Otvaram 31. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Amandmane ste dobili. I sada ćemo prvo, objediniti raspravu po svim tačkama dnevnog reda za koje znate da ćemo govoriti danas o amandmanima. Dakle, pitam vas da li ste za da objedinimo raspravu po svim tačkama dnevnog reda. Ko je za? Glasat ćemo ručno, zato što očigledno je... Molim? Da radi sistem? Dobro. Hoćete ručno ćemo do kraja. Evo, lakše ručno, zato što imamo mnogo predloga zakona i mnogo amandmana, pa ćemo nekako da se snađemo. Dobro, da kažete mi samo da li je bilo jednoglasno, zato što nisam uspela da vidim ko je za da se objedini rasprava. Jednoglasno, hvala. Koliko je prisutno, samo nisam uspela za kvorum? 11. Dobro. Dakle, prisutno 11, jednoglasno su doneli odluku da o amandmanima raspravljamo. Dakle, ovako, sada imamo iz prvog izveštaja predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. Odbor je razmotrio i smatra da nisu u skladu sa članom 28 zakona o budžetskom sistemu sledeći amandmani. Na član prvi koji su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić, Zoran Sandić i Zoran Stojanović. Na član prvi koji je podnela narodni poslanik Jelena Milošević. Na član prvi koji su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Janko Veselinović, Vladimir Obradović, Željko Veselinović, Marija Lukić, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić i Tatjana Pašić. Na član prvi koji su zajedno podneli narodni poslanici Natan Albahari, Ana Orig i Pavle Grbović. Na član prvi koji je podnel narodni poslanik Đorđe Đorđić. Na član prvi koji je podnela narodni poslanik Tatjana Manojlović. Na član prvi koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Borislav Novaković i Slavica Radovanović. Na član prvi koji su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandar Jovanović, Danijela Nestorović, Milinka Nikolić i Miloš Parandilović. Na član prvi koji je podnela narodni poslanik Strahinja Erac. Na član četvrti koji su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević, Dragan Rakić, Nebojša Novaković, Zoran Lutovac, Sanja Miladinović i Nenad Mitrović. Na član četvrti koji je podneo narodni poslanik Miodrag Gavrilović, na član peti koji su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić, Zoran Sandić i Zoran Stojanović. Na član peti koji su zajedno podneli narodni poslanici Natan Albahari, Ana Orig i Pavle Grbović. Na član peti koji su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević, Dragan Rakić, Nebojša Novaković, Zoran Lutovac, Sanja Miladinović i Nenad Mitrović. Na član peti koji je podneo narodni poslanik Miodrag Gavrilović, na član peti koji su zajedno podneli narodni poslanici Robert Kozma, Jelena Jerinić i Đorđe Pavićević, na član peti koji su zajedno podneli narodni poslanici Radomir Lazović i Biljana Đorđević, na član peti koji je podnela narodni poslanik Danijela Nestorović. Dakle, ovo su amandmani za koje smatramo da zbog člana 28 Zakona o budžetskom sistemu nisu zapravo u skladu sa članom 28 Zakona o budžetskom sistemu. Otvaram raspravu po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne, niko se nije javio za reč. Zaključujem raspravu. Pozivam vas da glasamo o tome da ovi amandmani nisu u skladu sa članom 28 Zakona o budžetskom sistemu. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržanih nema. Hvala. Idemo sada na sledeće amandmane. Dakle, odbor je razmotrio i smatra da nisu u skladu sa članom 44 zakona o budžetskom sistemu sledeći amandmani. Na član prvi koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević, na član prvi koji je podneo narodni poslanik Branimir Jovančićević, na član peti koji je podneo narodni poslanik Branimir Jovančićević, na član šesti koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević, na član osmi koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Otvaram raspravu po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Niko se nije javio za reč, hvala. Dakle, ko je za to da odbor oceni da ovi navedeni amandmani nisu u skladu sa članom 44 Zakona o budžetskom sistemu? 10. Za 10, protiv niko, uzdržan
1. Hvala. Sad idemo na ove amandmane. Dobro. Imamo jedan amandman. Dakle, odbor je razmotrio i smatra da nije u skladu sa članom 28 i 44 Zakona o budžetskom sistemu. Amandman na član 4 koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu. Onda ko je za to da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa ovim članovima Zakona o budžetskom sistemu? Jednoglasno, 11 za, hvala. Sada prelazimo na sve ostale amandmane. Pitam vas ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Milo? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem vam se. Prelazimo na sledeći predlog zakona u pojedinostima. Predlog zakona o javnom informisanju i medijima. Samo da ja stignem do amandmana koji eventualno nisu u skladu. Samo da ih nađem. Na kraju pođemo sa krajem. Evo, naći ću, nije sporno. Dobro, odbor je razmotrio i smatra da nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije sledeći amandman na član 159 koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Borislav Novaković, Đorđe Stanković, Slavica Radovanović, Miloš Parandilović, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Niko se nije javio za reč, zaključujem raspravu. Dakle, pozivam vas da ocenimo da ovaj amandman nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Zahvaljujem. Pozivam vas sada da ocenimo da svi ostali amandmani jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Prelazimo na predlog zakona o elektronskim medijima koji je podnela vlada u pojedinostima. Odbor je razmotrio i smatra da nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije sledeći amandman na član 130 koji su zajedno podneli narodni poslanici Srđan Milivojević, Nebojša Novaković, Ksenija Marković, Nenad Mitrović i Miodrag Gavrilović. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu. Ko je za to da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije? Ko je za? 10, protiv 1, uzdržan niko. Hvala. Odbor je na osnovu člana 161 stav 1 i 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine kao nepotpun odbacio amandman na član 4 koji je podnela narodni poslanik Tatjana Manojlović. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu. Ko je za to da ocenimo da ovaj amandman odbacujemo kao nepotpun? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Hvala. Ko je sada za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o elektronskim medijima koji je podnela vlada u pojedinostima u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Hvala lepo. Idemo na sledeći predlog zakona. Ovde mogu samo da vam dam informaciju da je na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o državnom premeru i katastru koji je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Pa vas pozivam da utvrdimo da su svi amandmani, ako hoćete da ih čitam ili ne. Onda ko je za to da ocenimo da su svi podneti amandmani na ovaj predlog zakona u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Hvala.
Dobro, imamo sledeći predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o postupku upisa u katastar nepokretnosti i vodova koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona takođe su stigli amandmani za koje predlažem da ocenimo da su svi u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Mogu i da otvorim diskusiju ako neko želi da se javi po nekom amandmanu. Koliko vidim raspoloženje je da glasamo, onda ko je za to da ocenimo da su svi amandmani u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Sve u redu i sa amandmanima na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu koje je podnela vlada u pojedinostima, pa vas pozivam da ocenimo da su ovi amandmani u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Sad ćemo da vidimo. Došli smo do... Poslednja strana. Dobro. Došli smo do predloga zakona o posebnim postupcima radi realizacije međunarodne specijalizovane izložbe Expo Belgrade 2027, koju je podnela vlada u pojedinostima. Odbor je razmotrio i smatra da nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije sledeći amandmani. Na član 18 koji su zajedno podneli narodni poslanici Đorđe Miketić i Nebojša Cakić, na član 18 koji su zajedno podneli narodni poslanici Radomir Lazović, Biljana Đorđević, Robert Kozma, Jelena Jerenić i Đorđe Pavićević, na član 18 koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Tanasković-Lipovac, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević, na član 18 koji su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Anko Veselinović, Vladimir Obradović, Ana Oreg, Željko Veselinović, Jelena Milošević, Marija Lukić, Pavle Grbović, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić, Natana Obahari, Tatjana Pašić i Đorđo Đorđić. Dakle, to su amandmani koji nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li neko želi reč? Ne, zahvaljujem. Pozivam vas da ocenimo da ovi amandmani nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržan niko, zahvaljujem. Pozivam vas sada da ocenimo da svi ostali amandmani jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko, zahvaljujem. Jedan koji je u redu? Da. Sledeći je predlog zakona o dopuni zakona o porezima na upotrebu, držanje i nošenje dobara koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona imamo jedan amandman koji je u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje za to da ocenimo da on jeste u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Sljedeći je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o elektronskom fakturisanju koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovde imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Dakle, na član 11 koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Stanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, pozivam vas da ocenimo da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Pozivam vas sada da ocenimo da su svi ostali amandmani na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o elektronskom fakturisanju u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje je za... Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Prelazimo sada na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o republičkim administrativnim taksama koji je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da su svi amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem.
Sljedeća tačka je predlog zakona o dopuni zakona o javnim medijskim servisima koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo dva amandmana koji nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Dakle, na član drugi koji je podneo narodni poslanik Aleksandar Olenik, na član drugi koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Borisav Novaković, Đorđe Stanković, Slavica Radovanović, Miloš Parandilović, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju i pozivam vas da ocenimo da navedeni amandmani nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje je za 10, protiv 1, uzdržan niko. Predlažem sada da ocenimo da su svi ostali amandmani koji su podneti na predlog zakona o dopuni zakona o javnim medijskim servisima u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje je za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Prelazimo na predlog zakona o izmeni zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis koji je podnela vlada u pojedinostima. Odbor bi predložio da nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije sledeći amandmani. Na član 2 koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Borislav Novaković, Đorđe Stanković, Slavica Radovanović, Miloš Parandilović, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. Na član 2 koji su zajedno podneli narodni poslanici Nena Tomašević, Ljubinko Đurković i Veroljub Stevanović. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju i pitam vas da ocenimo ko je za to, da ocenimo da navedeni amandmani nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Svi ostali amandmani jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pitam da ocenimo da oni jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Sljedeća tačka je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zdravstvenom osiguranju koji je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Ovde su isto svi u redu. Dobro, sljedeća tačka je predlog zakona o zdravstvenoj dokumentaciji i evidencijama u oblasti zdravstva koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovde su svi amandmani koji su podneti u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da se o tome izjasnimo. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Sljedeća tačka je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju koji je podnela vlada u pojedinostima. Takođe, svi amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da je to tako. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na sljedeći predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama koji je podnela vlada u pojedinostima. Tu imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije i to na član 23 koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Tanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju i pozivam vas da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Svi ostali amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da je to tako. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na sljedeći predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o Ustavnom sudu koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom
172 stav 1. Ustava Republike Srbije na član 1. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Radomir Lazović, Biljana Đorđević, Robert Kozma, Jelena Jerenić i Đorđe Pavićević. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju i pitam vas da ocenimo ko je za to da ocenimo da ovaj navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Svi ostali amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas molim da ocenimo da jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za 11, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na sledeći predlog zakona, to je o izmenama i dopunama zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovde su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Pa vas molim da ocenimo da jesu. Ko je za? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sljedeća tačka je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja koju je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije, dakle na član 40 koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Stanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Shodno tome otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i pitam vas ko je za to da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Molim vas sada da ocenimo da su svi ostali amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Prelazimo na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o udžbenicima koji je podnela vlada u pojedinostima. Ovde imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije i to na član 16. koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Stanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu i pitam vas da, ko je za to da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 10. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Molim vas da sada ocenimo da svi ostali amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju koje je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije i to na član 25 koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Stanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu. Pa vas pozivam da ocenimo da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Pozivam vas sada da ocenimo da svi ostali amandmani podneti na ovaj predlog zakona jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Zahvaljujem. Prelazimo na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju koje je podnela vlada u pojedinostima. Ovde imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije i to na član 10. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Stefan Jovanović, Vladimir Gajić, Marina Lipovac-Stanasković, Siniša Kovačević, Ivana Parlić i Branislav Tomašević. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Niko se nije javio za reč. Pa vas pozivam da ocenimo da navedeni amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Pozivam vas sada da ocenimo da su svi ostali amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom
i pravnim sistemom Republike Srbije, koja za 11, protiv niko, uzdržan niko. Tu je sve u redu. Sljedeća tačka je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara koji je podnela vlada u pojedinostima. Svi podneti amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas ja molim da ocenimo da su svi podneti amandmani na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koja je za 11, protiv niko, uzdržan niko. Hvala. Prelazimo na sledeću tačku, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave, koje je podnela vlada u pojedinostima. Jedan narodni poslanik je podneo amandman i smatramo da on jeste u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje je za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sljedeća tačka je predlog zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist Nemačke razvojne banke KfW Frankfurt na Majni po zaduženju akcionarskog društva Elektroprivreda Srbije Beograd EPS, program za ubrzanje razvoja obnovljivih izvora energije u Srbiji, faza 1, koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona amandmani koji su podneti su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas ja pozivam da ocenimo da jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, koje je za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sljedeća tačka je predlog zakona o zaduživanju Republike Srbije kod NLB Komercijalne banke AD Beograd za potrebe finansiranja projekta izgradnje obilaznice oko Kragujevca, koje je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo jedan amandman koji nije u skladu, imamo jedan amandman koji nije u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije, i to na član 3 koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Miloš Parandilović, Borislav Novaković, Slavica Radovanović, Đorđe Stanković, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. Otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Niko se nije javio za reč. Zaključujem raspravu i pozivam vas da ocenimo da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje je za 10, protiv 1, uzdržan niko. Koje je sada za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Dobro, hvala. Sljedeća tačka je predlog zakona o zaduživanju Republike Srbije kod Banke Poštanska štedionica, akcionarsko društvo Beograd, za potrebe finansiranja projekta izgradnje linijske infrastrukture za potrebe razvoja nove oblasti u okviru izgradnje nacionalnog fudbalskog stadiona sa pratećim sadržajima na teritoriji gradske opštine Surčin u Beogradu, koju je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo amandmane koji nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije, i to na član 3 koji su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, profesor dr. Tamara Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević i magistar Ivan Kostić. Na član 3 koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Miloš Parandilović, Borislav Novaković, Slavica Radovanović, Đorđe Stanković, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. I na član 3 koji su zajedno podneli narodni poslanici Radomir Lazović, docent dr. Biljana Đorđević, Robert Kozma, profesor dr. Jelena Jerinić i profesor dr. Đorđe Pavićević. Otvaram raspravu po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu. Ko je za to da ocenimo da navedeni amandmani nisu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Imamo sada amandmane za koje predlažem da odbor oceni da na osnovu člana 161 stav 1 i 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine odbor kao nepotpune odbaci sledeće amandmane.
Na član 4. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, Samar Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić. Na član 5. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, Samar Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić. Na član 6. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, Tamara Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić. Na član 7. Koji su podneli isti narodni poslanici. Na član 8. Koji su podneli isti narodni poslanici. Na član 9. Koji su podneli isti narodni poslanici. Na član 10. Koji su podneli isti narodni poslanici. Na član 11. Koji su podneli isti narodni poslanici. Na član 12. Koji su podneli navedeni narodni poslanici. Na član 13. Koji su podneli navedeni narodni poslanici, koliko vidim, na član 14, član 15, član 16, član 17 i član 18, koji su podneli apsolutno isti narodni poslanici. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne? Zaključujem diskusiju. Pozivam vas da odlučimo da odbor na osnovu člana 161 stav 1 i 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine kao nepotpune odbaci navedene amandmane. Ko je za? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Ko je sada za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na ovaj predlog zakona u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo sada na predlog zakona o zaduživanju Republike Srbije kod Unicredit Bank Srbija AD Beograd za potrebe finansiranja projekta izgradnje linijske infrastrukture za potrebe razvoja nove oblasti u okviru izgradnje nacionalnog fudbalskog stadiona sa pratećim sadržajima na teritoriji gradske opštine Surčin u Beogradu koje je podnela vlada u pojedinostima. Ovdje imamo amandmane za koje predlažem da odbor na osnovu člana 161 stav 1 i 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine ih odbaci kao nepotpune. Dakle, na član, koliko vidim, svi isti narodni poslanici su podneli amandmane. Dakle, na član 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12. i 13. koje su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, Tamara Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da se navedeni amandmani odbace kao nepotpuni? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Imamo i amandmane koji nisu u skladu sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije i to na član 3. koji su zajedno podneli narodni poslanici Radmila Vasić, Tamara Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić i na član 3. koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Aleksandar Jovanović, Miloš Parandilović, Borislav Novaković, Slavica Radovanović, Đorđe Stanković, Danijela Nestorović i Milinka Nikolić. Otvaram raspravu po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu. Ko je za to da ocenimo da navedeni amandmani nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv 1, uzdržan niko. Ko je sada za to da ocenimo da svi ostali amandmani koji su podneti na ovaj predlog zakona jesu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka je predlog zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist banke Poštanska štedionica akcionarsko društvo Beograd po osnovu zaduženja akcionarskog društva za železnički prevoz robe Srbija Cargo Beograd koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da jesu? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeći je predlog zakona o potvrđivanju finansijskog protokola između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Francuske o saradnji u oblasti finansiranja uvođenja opšte automatizacije upravljanja elektrodistributivnom mrežom u Republici Srbiji koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da jesu? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka dnevnog reda, predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu, program za otpornost na klimatske promene i navodnjavanje u Srbiji faza 1 i 2 između Republike Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj, operativni broj 5848 i 53169 koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pitam ko je za to da ocenimo da jesu.
za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka, predlog zakona o potvrđivanju ugovora o garanciji regionalni depoi Srbija voz između Republike Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj koju podnela vlada u pojedinostima. Svi amandmani koji su podneti su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje za to da ocenimo da jesu. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka je predlog zakona o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu od 700 miliona evra koji se odnosi na neobezbeđeni zajam u cilju finansiranja određenih građevinskih usluga od strane Bechtel NK UK Limited, koji posluje u Srbiji preko Bechtel NK UK Limited Ogranak Beograd za potrebe privrednog društva Koridori Srbije d.o. Beograd u vezi sa izgradnjom infrastrukturnog koridora autoputa E761 deonice Pojate Preljina, Moravski koridor, između Republike Srbije koju zastupa vlada Republike Srbije postupujući preko Ministarstva financija kao zajmoprimca i JP Morgan SE kao agenta JP Morgan Chase Bank NA London Branch kao prvobitnog mandatnog vodećeg aranžera i Banco Santander SA New York Branch, Credit Agricole Corporate and Investment Bank and ING Bank Branch of ING DIBA AG kao mandatnih vodećih aranžera i određenih drugih finansijskih institucija kao prvobitnih zajmodavaca uz osiguranje od strane multilateralne agencije za garantovanje investicija koje je podnela vlada u pojedinostima. Ovde su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da je to tako. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka dnevnog reda je predlog zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma o zajmu LD2147-2023 između Banke za razvoj Saveta Evrope i Republike Srbije, projektni zajam za izgradnju Bio4 kampusa koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi podneti amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa vas pozivam da ocenimo da jesu. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeća tačka je predlog zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma broj CRS 1025 o kreditnim linijama za finansiranje programske operacije za razvojnu politiku zelenog rasta u Srbiji između Francuske agencije za razvoj kao zajmodavca i Republike Srbije kao zajmoprimca koja je podnela vlada u pojedinostima. Svi podneti amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje za to da ocenimo da jesu. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Idemo na sledeći predlog zakona o potvrđivanju posebnog sporazuma o prvoj kreditnoj liniji broj CRS 1025-01D za finansiranje programske operacije za razvojnu politiku zelenog rasta u Srbiji između Republike Srbije i Francuske agencije za razvoj koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi podneti amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Sledeći predlog zakona o potvrđivanju ugovora o kreditu broj CRS 1033-01C između Francuske agencije za razvoj kao zajmodavca i Republike Srbije kao zajmoprimca koje je podnela vlada u pojedinostima. Svi podneti amandmani su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje za to da ocenimo da jesu. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zahvaljujem se na efikasnom radu i zaključujem sednicu odbora.